Bok ekipa, dobrodošli u jedan ekstra video. Ovaj naslov koji ste pročitali nije nikakva zezancija, zajbancija ili nešto tome slično, to je stvarnost. Evo danas kad sam objavio video posao bez znanja jezika, nakon par sati primio sam glasovnu poruku na Messengeru od jedne obitelji u kojoj mi se lagano prijeti i kao da ja njih kopiram. Znači da sam ja sve to iskopirao, od riječi do riječi. Zatim sam išao pogledati ja tu obitelj na YouTube da vidimo kome se radi, da nemam pojma koja je ta obitelj. Iskreno me interesira ko su oni. Gledao sam malo njihove videe i samo imaju jedan naslov kao što imam i ja. A nemam ga samo i ja, ima ga još tisuće YouTubera. A to je kako naučiti njemački jezik. Gospođo i gospodine, napišite na tražilicu, u tražilicu to jest, kako naučiti njemački jezik. Tada ćete vidjeti da nema samo vi takav video, nek ima još ne znam koliko, stotine, tisuću ljudi možda takav video. Ako je koja riječ možda koju ste vi upotrijebili i u mom videu, ne znači da sam ja gledao vaš video, pa aha, mogao bi ja tak nekaj nasnimati, joj, budem si ja to skopirao. Ne bih rekao. Gospođo i gospodine, ovu poruku koju ste mi danas poslali, budite sigurni da će drugi tjedan biti u rukama institucija. Jer ja sam roditelj, otac dvoje male djece i da se meni na taj način prijeti, ne bi išlo. To možete prijetiti tamo otkud dolazite možda, ali meni tako prijetiti neće sigurno. Tako sad ću ja, evo, sakrio sam vaše face, vaše ime i prezime i sve sam sakrio, samo sam ostavio glas. Tako da ljudi koji možda, ne znam ko vas uopće želi pratiti, da možda ti ljudi koji vas prate, čuju koga zaista oni prate. A ako vi želite meni prijetiti, slobodno me pitajte za moju adresu, evo ja vam dam adresu, dođite ovdje pa mi prijetite 4 oka. A nemojte mi tu nekakve glasovne poruke slati i onda odmah zablokirati, odmah. Imate previše godina, draga obitelji. A vidite, sad prije nekaj dođete tu k meni, ja sam se malo splašil, pa budem ja napravio sad ovo, tako da vama olakšam muke. Evo, gospodo draga, nemojte se ništa brinuti, ja sam si pripremio. Jer tak se bojim da sam vam najrađe sad išao obesiti. Jojka, baš ste super. Bravo za obitelj. Evo ljudi, to što su mi izjavili, slušajte pozorno. Obitelji, pusa, čus. Dragi gospodine Dražene, upozorit ću vas da više ne radite neke stvari. Znači, od mnogo svojih prijatelja sam dobila redovito vaše videe gdje me kopirate. Svako ima pravo da se na YouTube ponaša, da stavlja i tagove i naslove se, ali da vi koristite rečenice koje ja koristim u videima, moje osobno iskustvo, vi prepisujete sebi, to samo znači da vi nemate svoju osobnost i da vi nemate što da kažete u svojim videima. Mene ne zanima ko ste vi i što vi radite. Radite na svoj način kako znate. Ako znate samo kopirat, kopirajte. Ali to samo govori o vama i gledaocima koji gledaju vas i mene. Ja ću vas blokirat i molim vas da više se ne pojavljujete bez prava poziva na moj Facebook profil i vi kačete ispod mojih videa svoj. Sad govori muž od žene koja vam je poslala poruku. Odmah da ste sve izbrisali sa Facebooka, sa našeg kanala. Jel vam jasno?